بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهر بريباد الله جل شانه إذن سيما صلوات السلام نبسني الله وبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أوزيشني الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبيكو يبيريته Bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebareke ve teala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu ve teala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Amin. Kao što vam je poznato, u prošlu subotu smo završili sa našim ciklusom predavanja u kojima smo govorili o imanskim šartovima. To jeste o vjerovanju u Allaha tebareke ve ta'ala, u Allahove meleke, u Allahove knjige, u Allahove poslanike, u sudnji dan i u Allahu kadar. I govorili smo šta svaki od tih šartova znači, podrazumijeva i koji su tragovi koje ostavlja to vjerovanje kako na pojedince, isto tako i na društvo. Večeras ćemo za Allahu tebareke ve ta'ala pomoć početi da govorimo o jednoj veoma bitnoj stvari, a to je stvari, a to su stvari koje izvade iz islama. To su stvari koje izvade iz islama, ili kako islamski učenjaci to nazivaju, nawaqid al-islam. Jer kao što čovjek sa određenim riječima, sa riječima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ulazi u ovu vjeru i postaje vjernik, postaje musliman, postaje mu'min, isto tako vjernik koji klanja i koji posti, može sa određenim, određenim riječima ili određenim dijelima ili ubjeđenjima da sa tim izađe iz islama i da postane nevjernik. Da Allah tabarak wa ta'ala sačuva. I zato Allahovi robovi, onaj ko uči Kur'an, primijeti i vidi kako Allah jalla šanuhu na više mjesta spominje izlazak iz imana nakon što je čovjek ušao u njega. Ili da čovjek postane nevjernik nakon što je postao vjernik. I zato su islamski učenjaci ovu stvar, kako spominjali, u zasebnim poglavljima, u fikskim dijelima, kao što će to doći, tako su isto i pisali zasebna dijela, zasebne knjige, posebne knjige, u kojima su spominjali riječi i dijela sa kojima čovjek, sa kojima musliman može postati nemusliman. I zato je velika obaveza svakog muslimana da poznaje ove stvari. Još jednom kažem, zato je obaveza svakog muslimana da poznaje ove stvari. Jer Allahovi robovi, islam je Allahova vjera. Kada kažemo Allahova vjera, to znači da je to skup ubjeđenja, vjerovanja i skup propisa koji su došli od Allaha tabaraka wa ta'ala. Propisao je Allah jalla šanuhu. Nije propisao ovaj ili onaj čovjek. I zato čovjek, ako izađe iz okvira toga, prestaje da bude musliman. Znači, nije vjera neka politička stranka ili partija ili pokret gdje se čovjek može pripisivati tome tako što kaže ja sam ta i taj ili na papiru stavi da je ta i taj, a vjeruje u nešto drugo ili u određenim stvarima, izlazi iz okvira toga. Znači, nije islam politička stranka niti partija. Znači, ima ljudi, na primjer, članovi su ove ili one partije, međutim, vjeruju ili ne vjeruju u Boga. Međutim, on u očima ljudi dalje biva to. Niti je vjera nacionalizam i nacionalni pokret. Znači, danas ljudi, pogotovo, znači govorim zato što danas ljudi u ovom vremenu dosta govore o bošnjaštvu. I govore mi smo bošnjaci, mi smo bošnjaci, mi smo bošnjaci. Čovjek može biti bošnjak, naudzubillah ta'ala, da psuje Allaha, da psuje poslanika i ujutru i na večer i da ostane da bude bošnjak. Međutim, on je bošnjak, međutim, murted, otpadnik od Allahove tebarek ve ta'ala vjere. Allahove robovi, znači musliman je da budeš musliman, mu'min je da budeš mu'min. I zato još jednom kažem, islamski učenjaci su veliku pažnju posvećivali ovim stvarima i govoru o ovim stvarima. I zato sam vidio prigodno da nakon što smo govorili o imanu, da počnem govoriti u par predavanja o onim stvarima sa kojima čovjek izlazi iz okvira tog imana, sa kojima čovjek prestaje da bude mu'min, odnosno da bude musliman. Prethodno smo rekli šta znači islam i šta znači iman. Iman je da vjeruješ u Allaha dželle šanuhu, u Allahove meleke, u Allahove knjige, u Allahove poslanike, da vjeruješ u sudnji dan i da vjeruješ u Allahu dželle šanuhu određenje.
Islam je da se potpuno predaš Allahu dželle šanuhu. Islam znači da svjedočiš la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, da obavljaš namaz, da daješ zekat, da postiš i da obaviš hađu koliko su mogućnosti. Tako je došlo u riječima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I rekao sam također da kada se spomene Islam i iman zajedno, da se onda pod Islamom misli našto? Na vanjska djela. A pod imanom da se podrazumijevaju unutrašnja djela, to jeste ubjeđenja. Međutim, ako se spomene samo Islam ili ako se spomene samo iman, onda ono podrazumijevaju jedno i drugo. I zato ovdje kada, na primjer, kažemo Islam, potim podrazumijevamo i Islam i iman. Ili ako kažemo iman, podrazumijevamo jedno i drugo. Na početku kažem da je ovo vrijeme u kojem je opasno, tako da kažem, govoriti o ovim stvarima. Iz kojih razloga? Prije svega da kažem, Allahovi robovi da su nekada ljudi na ovim prostorima bili ljudi muslimani. Ljudi muslimani u pravom smislu te riječi. Ljudi klanjali, ljudi postali, ljudi imali šariatske sudove, ljudi se po svemu razlikovali od nevjernika, u svim stvarima bili muslimani. I zato vidite, na primjer, uzmite jednu mahalu, da kažem, uzmite, na primjer, donju mahalu. Pa od dna donje mahale, pa ovdje do Neziragine džamije imate 4-5 džamija. Zašto? Zato što su ljudi imali potrebe za džamijama. Znači, zato što su ljudi tjeli da blizu svoje kuće imaju džamiju i zato što su im džamije, što je malo bilo u mahali da bude jedna ili dvije džamije, pa ljudi su imali toliko džamija. Međutim, onda je došla ta ideja, prokleta ideja Tite, odnosno ideja ateizma ili ideja komunizma, gdje su skroz iskorijenili vjeru i srca ljudi. Pa su ljudi, onako kako su nekad bili, da kažemo, potpuno se okrenuli. Pa je osnova postala kod ljudi u ovom gradu, konkretno sada govorimo za ovaj grad, zato što ovdje držimo predavanje, postala ideja komunizma. A ta ideja se gradi na ateizmu, to jeste da ljudi ne vjeruju Allaha dželle šanu. I zato taj ateizam koji ne zna ni Allaha, ni za Allaha, ni za poslanika, znači nema nikakve granice u moralu. I zato danas vidite, znači ne samo da je blud normalna stvar, nego javno činjenje bluda je postala normalna stvar. I ne samo to, nego isto tako da kažemo pederluk ili da kažemo nešto drugo, da ne spominjem te izraze, postalo sasvim normalno. I zato prije nekoliko dana dolazi mi brat, jedan naš prijatelj koji predaje vjeronauku u školi, kaže kako sada idu po školama neke organizacije za ljudska prava, znači ove nevjerničke vlaške organizacije koje nas uče pravima, a znači dok su oni ubijali ljude radi nauke, znači do tada Islam govori o matematici, govori o ovome, govori o onome, i sada su oni došli da nam govore o ljudskim pravima. Uglavnom neće. Ta organizacija ide i sad je napravila kao neki film, znači gdje ovdje u našim školama prezentuju djeci i govore o ljudskim pravima. Između ostalog što se spominje u tom filmu, spominje sada selo odnos oca i babi, oca i sina. I sad spominje se u tom filmu ko babo kaže sinu nešto ono u sođi ko, da izvinete na izrazu, peder. I sad djeto ko govori, kaže, možete i mene, kaže, babo reći da sam peder. Kaže, pod broj jedan, kaže, ja nisam peder, ja sam homoseksualac. Kaže, jesu mjesto peder, kaže, jesu homoseksualac. A i kaže, da jesam, kaže, pa šta? Znači, učiti dijete u osnovnoj školi da je sasvim normalno da dijete bude homoseksualac u budućnosti. Znači, učite da su to normalne stvari. Ljudi, ovo se ne dešava u Africi, ne se dešava u Kini. Ovo se dešava u Mostaru. Znači, koja je imala neka 40 džamija. Znači, koja je imala preko stotinu hafiza ovaj grad dao od svoje djece, od svojih sinova. Danas u ovom gradu dolaze ljudi i učije nas šta? Znači da uči tvoje dijete. Možda i mene tebe ne može učiti. Međutim, uči dijete kada dijete tek stasa. Uči kada je normalno da ima neko ko je homoseksualac. Da ima neko da je normalno da bude ovo ili da bude ono da Allah tabaraka ve taala sačuva. Međutim, mi ponekad nismo svjesni tih stvari i živimo u vremenu, a nismo svjesni ili dovoljno nismo svjesni stvari koji se dešavaju oko nas. I zato s ovim želim da kažem jednu stvar, a to je Allahovi robovi da sve što je normalno postalo je nenormalno, a što je nenormalno postalo je normalno. Znači danas kad ide neko, neću reći kad neko neklanja, danas kad ide neko kada pije, kada se napija, kada se drogira, ljudi kažu ma hajde, eto ga on voli malo popiti, voli malo ovo. Znači ljudi mu nađu neko opravdanje u tome. Ako neko pođe, tako da kažemo da klanja, znači ljudi će reći pomanito, poludio, za neuropsihijatrije, ovaki ili onaki. Znači zašto? Znači to je normalno, kažem vam, to je normalno da ljudi tako reaguju. Zašto? Zato što su ti ljudi odgojeni. Znači, nažalost, naši roditelji su odgojeni na toj ideji komunizma, ateizma i tako dalje. Pa makar neki da su sačuvali nešto od vjere kod sebe. Međutim, to je normalno da tako reaguju. I zato, znači, vjernik, musliman, mladić,
Ne smije da se okreće na te stvari i da se obazire šta će mu neko drugi reći. Jer ovo je vjera koja je Allahova vjera, onaj koji te je stvorio. Ljudi, subhanallah, kada ga zadesi neka bolest njega ili njegovo dijete, obraća se Allahu dželašanuhu. Ta isti Allah dželašanuhu kojem se obraćaš, u tom trenutku si svjestan da ti on taj koji ti daje zdravlje. Isti taj Allah dželašanuhu ti je naredio klanjanje pet vakata namaza, zabranio ti alkohol, zabranio ti blu, zabranio ti ovo, zabranio ti ono. I zato danas, u momentu kad se ulema vratila, kada se omladina vratila islamu, kad se vratili islamu, kada su postali, tako hoće islam, zavolili su islam, imaju mogućnost da praktikuju, onda su došli munafici iz reda političara, iz reda medija, da toj omladini daju razna imena kako bi predstavili crnim u društvu. Pa kažu da su ekstremisti, kažu da su teroristi, kažu da su vehabije, kažu da su ovaki ili da su onaki. Međutim, kakvi su stvari ako pogledate, znači nisu nikakvi osim onaki kako su bili njihovi pradjedovi, koji su sadržali ove vjere. I sada kad bi ustale, da kažemo ovi naši mostarski hafizi ili naše ulema, naše muftije koji su umrli prije 100 ili 150 godina, šta mislite za koga bi rekli da su normalni? Bili rekli za nas koji idemo u džamiju, koji klanjamo pet vakat namaza, ili bi rekli da su normalni ovi političari, ove prodane duše i tako dalje, koji prodaju svoju vjeru, koji prodaju svoj narod za neku platu? Znači rekli bi da su normalni ona omladina koja ide u džamiju. I zato imate dokaz, sad na primjer vi možete vidjeti i na Facebooku, na internetu, ima one, ljudi postavljaju stare slike Bosne i Hercegovine, pa stare slike Mostara, gdje vidite žene pokrivene, gdje vidite ljude sa bradama i tako dalje. Znači, ne govorim sada o tim stvarima, nego hoću da kažem kako su ljudi bili u vjeri, kako su bili u islamu. Međutim, te prodane duše, znači, žele znači, da ocrne u očima običnog svijeta. Znači, onu skupinu koja se drži Allahove dželašanu u vjeri. Onu skupinu koja voli islam, onu skupinu koja želi da nauči islam. I tako dalje, i tako dalje. I govorio sam vam, i ovo opet kažem. Znači, danas ukucajte, potražite vi na internetu. Potražite, žele ono što žele posebno da pripišu jesu, jeste ekstremizam i terorizam. Znači, gdje žele da za svakog od nas kažu, znači, da smo mi bomba koja će kad tada eksplodira. Znači, pogledajte na internetu, potražite terorističke napade u Evropi u prošloj godini ili u pretprošloj godini. Pa pogledajte ko su počinioci tih terorističkih napada. Su to muslimani ili su to nemuslimani? Pa kad vidite da je 95 ili 96, 97 ili 98 ili 99 ili 100% da su to nemuslimani, onda potražite da li se gdje nazivaju katoličkim ili pravoslavnim ili ovi ili evanđelističkim ili bilo kojim ekstremizmom ili terorizmom. Nećete naći. Nećete naći da se to pripisiva samo nama islamu i muslimanima. I tako dalje, i tako dalje. I zato u tom vremenu, kada je počeo, da kažemo, kada govorimo o vjeri i kada upozoravamo ljude, muslimane, koje su te stvari koji odvode, koji mogu da izvedu iz vjere, onda kažu ti si ekstremista. Ti si ovaki ili onaki. Međutim, znači govor, da se vratim na temu koju govorim, znači govor o stvarima koje izvodi iz Allahove dželašanuhu vjere, znači to je od islama. I to su spominjali islamski učenjaci. Znači, nema knjige. I zato ovdje pod broj 1 kažem da nema knjige iz fikha, islamskog prava, a da u njoj nema poglavlje koje se zove Kitabu Ridda ili Kitabu Murtad. Poglavlje o Riddatu i poglavlje o Murtadu. Gdje su spomenuli riječi i djela sa kojima čovjek prestaje biti musliman. Jer čovjek može, obratite pažnju na ovu stvar, a to ću vam pojasniti u narednim predavanjima, čovjek može i klanjati i postiti. Međutim, da govori jednu riječ da sa tom neću prestaje biti musliman i da ne biva muslimanom nikako. Kao što ćete vidjeti, navodim primjer, na primjer, na vjerstvo sumnje. Da čovjek sumnja u neku stvar od islamskog vjerovanja. Na primjer, da čovjek sumnja u onaj svijet. I ono kaže, može biti, a ne mora biti. I kao što je na jeziku nekih, da kažem, naših ljudi, a ima i oni koji klanjaju pet vakata. Kaže, ma hajde bogat sine, ko se od tamo vratio? Šta ti znaš kako je tamo? Kaže, li si ko tamo vratio? Subhana, li si ko tamo vratio? Znači, onim stvarima o kojima nam Kur'an govori, o džennetu i džahnemu, ti kaže, li si ko tamo vratio? I tako dalje, i tako dalje. Znači, to je primjer stvari koja izvodi čovjeka iz vjeri. Zatim, druga stvar. Znači, naša ulema s ovih prostora, znači, kako prostora Mostara, Hercegovine, naših prostora, je posebno govorila o ovim stvarima. I ove stvari se spominjale u ilmihalima. A znate šta su ilmihali? Znači, osnovne knjige iz kojih su djeca učili o vjeri, kako da vjeruju, kako da klanjaju, kako ovo, kako da ono. I zato ću vam samo ovdje, znači nećete mi zamjeriti što ću pročitati, jednu minutu, znači iz knjige od jednog velikog hercegovačkog alema,
tačni alema iz Konjica koji se zove Sejfullah Proho. Ovo je bio jedan veliki alem ovih prostora. Znači bio alem i bio pobožan čovjek. Je bio čovjek puno ljubomora na Allahu tabarak wa ta'ala vjeru. I znači napisao je dosta knjiga, znači pisao je knjige i na arapskom jeziku, i na turskom jeziku, i na našem jeziku. Međutim, ono što je pisao na našem jeziku, znači pisao je na arabici. Znači, jeli, arapska slova, a naš jezik. Pa tako u svom, znači, ilmihalu, znači, koji se zove onaj, koji se zove ilmihal i nas, znači, da sad spominjem, kaže sljedeće. Kaže, isto tako ko nehoti, ko hotimice, neki kufr, rekne, ili da Allahu, poslaniku, meleku, kitabu, što nedolikuje rekne, ili se vjerskoj stvari šprda, ili neki farz ne vjeruje, to jest da porekne neki od farzova, ili haram smatra halalom, ili odijelo čafira obuče. Ako prije teube umre, to jest ako umre ne učini teubu, kaže, zauvijek će u džahnemu ostati, kao i svi ostali kafiri. Znači, pogledajte kako su ljudi ukazivali na Musar. Ovaj Sejfullah Proho, rahmetullah alejhi, umro 1931. godine. Znači, pogledajte kako su ovu stvar ukazivali, na ovoj stvar govorili. Znači, zato što ima ljudi koji misle, znači, da čovjek ako uđe u islam, nema te stvari sa kojom može, znači, da izađe iz islama. I neki ljudi se šprdaju sa tim. Kaže, nije islam abdest. Da imaš stvar koju, ako, na primjer, da izvinete, pustiš vjetar, izgubio se abdest. Kaže, nije islam ko abdest, kaže. Ti, kaže, kad uđeš musliman, gotovo islam. Znači, da uzubila možeš biti musliman, da psuješ Allaha, da psuješ poslanika i da budeš musliman. Ti možeš biti bošnjak, ali ne možeš musliman nikako biti. Jer musliman je onaj koji je vjeruje u ono i radi po onome što je došlo u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Naravno, ovdje želim da ukažem i da skrenem pažnju na jednu drugu krajnost, a to je krajnost one omladine koja pročita jednu ili dvije stvari o ovome i brže ide i proglašava ljude nevjernicima. Znači, pa tako ćete naći neke budale, znači da ih tako nazovem, znači koji nauči posluša ne jedno predavanje ili dva predavanja, pa makar, na primjer, može sad poslušati ovo što mi govorimo. I da uzme stvar ovako površinski, jer ćete vidjeti kasnije da može čovjek da učini dijelo kufra, ili rekne dijelo kufra, međutim da ne postaje nevjernik. Zašto? Zato što je možda prinuđen. A u islamu ako te neko natjera, kaže ti ubit ću te, oduzet ću ti život ili rec to i to, tebi je dozvoljeno da to učiniš u toj situaciji i ne postaješ nevjernik. Međutim, neki ljudi to lahko shvataju i onda idu i samo pokazuju prstom ovaj čafir, ovaj čafir, ovaj čafir. Znači, dotim, neki, znači da su neki mene proglasili čafirom. Znači rekli su, Hafiz, on je čafir. Da ne kažem ove druge, znači brata Safta, Kudzovića i tako dalje i tako dalje. Znači to je jedna druga krajnost. I zato govor o ovoj temi je opasan, osim ukoliko se govori, znači po, znači jasno po dokazima Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i govor islamskih učenjaka, govor uleme onako kako su to kazali. Zatim još jednu stvar koju želim ovdje da kažem, a to je Allahovi robovi. Da je ovaj šarijat, ovaj vjerozakon, što je došao u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, došao sa određenim ciljevima. Šta znači došao sa određenim ciljevima? Znači sve propise islama, kada bi sabrali, kada bi vidjeli zašto su ti propise došli, znači ovdje mislim propise halala i harama, znači treba da znate da sve ono što nam je naređeno i što nam je zabranjeno, znači nije došlo zato što to treba Allahu tebarak wa ta'ala, što treba našem stvoritelju koji nas je stvorio. Znači, propisi halala ili harama su došli nas radi. I zato, ko što kaže se u kutsi hadisu, ko što kaže Allah tabaraka wa ta'ala, kad bi svi ljudi bili ko najbogobojazniji čovjek na zemlji, to ništa ne bi povećalo moju moć. Kad bi svi ljudi bili griješni kao najgriješniji čovjek, to ništa ne bi umanjilo Allahovu moć. Nego svi ovi propisi od halala, od harama, od zabrane alkohola, od zabrane kamate, od naredbe namaza, od naredbe zakata, dolazi radi koristi ljudi. I ovo je jedno veliko pravilo koje treba da zapamtite. I zato islamski učenjaci kada su gledali u te propise, rekli su da je šarijat došao kako bi kod ljudi sačuvao pet stvari. Očuvao pet stvari. I to su nauci koja se zove usuli fik, zove kako? Zove se makasidu šarija. Intencija šarijata. Pa kažu, propisi su prvo došli kako bi kod čovjeka sačuvali njegovu vjeru. Zato zašto? Zato što je u čovjekovoj vjeri spas za njegov dunjalku i njegov ahiret. Drugo, došli su kako bi sačuvali čovjekov razum. I zato, na primjer, vidite zašto je zabranjeno u islamu alkohol. Zabranjeno je zato što škodi čovjekovom razumu. Zatim, treća stvar, došlo je kako bi se čuvao čovjekov život. I zato vidite kako u islamu je zabrana ubistva nedužne osobe, znači jedan od najvećih grijeha. Zatim, također, šarijatske kazne u islamu i kazne ubistva koje su došle u određenoj situaciji. Zašto su došle?
Došle su kako bi očuvale život. I zato Allah dželle šanuhu kada govori o odmazdi, to jest o šerijatskoj kazni ubistvom, kaže: "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Vi u odma, vama je u odmazdi život ovi koji su razumom obdareni. I zato, na primjer, onaj koji ubije drugog namjerno, znači, nad njim se izvršava smrtna kazna. Zašto? Zato što on oduzeo drugi život. I kad se oduzme tome život, znači, zar on neće biti ibret drugima? Naravno da će biti. I zato u islamu znate kako se izvršava šarijatska kazna? Znači, izvršava se javno. Znači, da svi vide. I dođe Đerla, donese sablju i sabljom otkine glavu. Ko što, na primjer, u Saudijskoj Arabiji izvršavaju smrtne kazne. Međutim, nad kim se izvršavaju, znači, nad oni, na primjer, koji je ubio. Ili, na primjer, onaj koji je silovo. Znači, danas dođu ljudi i kažu, kako je to smrtna kazna? Subhana, zamisli onda u Bog da neko tebi siluje čerku. Kako bi se odnosio prema tome? I zato je u toj stvari život za ljude. I zato onaj koji vidi i zna da je zato smrtna kazna. Znači, šta će raditi? Znači, nije će pomisliti da se primakne takvoj stvari. I zato šarijatske kazne u islamu su došle radi čega kako bi očuvale ljudske živote i ljudsku čast. I danas u svakom, danas svaki zakon, znači ima nešto što se zove, tako da kažemo, skoro svaki zakon ima nešto što se zove smrtna kazna. Međutim, nijedan taj zakon neće nikom tušiti Ameriku da je ovako ili onaka zato što kod sebe ima smrtnu kaznu. Nego muslimani, zato što imaju smrtnu kaznu, oni su ekstremisti, oni su teroristi i tako dalje i tako dalje. Zatim je došlo da očuva čovjekov imetak i došlo je da očuva čovjekovo potomstvo. I zato, na primjer, zabrana blude, zabrana zinaluka je zašto? Znači, kako bi ljudi znali svoje potomstvo. Znači, kako ne bi došlo, znači, rodi se čovjek u dijete i to dijete od koga ispadne na kraju da je to dijete od komšije. I tako dalje, i tako dalje. Znači, uglavnom, od s ovim stvarima, znači, ovdje sad nemam vremena da vam ove stvari pojašnjavam. Uglavnom, propisi halala i harama, dragi brate, nisu došli zato što to treba Allahu dželle šanuhu, nego zato što treba nam. I zato onaj čovjek koji krene putem ostavljanja namaza, koji krene putem alkohola, koji krene putem kocke, znači on samog sebe vodi u propast. A onaj koji se sačuva od toga, on sebe vodi ka čemu? On sebe vodi ka uspjehu. Zatim islamski učenjaci kada govore o stvarima nevjerstva, kažu da se nevjerstvo, to jeste da čovjek izađe iz imana u kufr, u nevjerstvo, da se to vraća u osnovi na četiri stvari. A to je ili da čovjek rekne riječi nevjerstva. Pogledajte, znači kako musliman može postati nemusliman. Znači može postati tako što rekne neku riječ. Obratite pažnju. Samo da rekne neku riječ, sad ti može da postane nemusliman. Naprimjer, na'udhu billahi ta'ala, da opsuje Allaha jalla šanuhu. Ili da se ismijava, naprimjer, sa Allahom tabarak wa ta'ala. Naprimjer, prije, danas nalazim komentar na Facebooku kod jednog, da kažem, prijatelja, i jel postavio to svom godima da je to stvar, kaže čovjek, kaže, Bože, gdje si ti kad ja igram kladioncu? Bože, gdje si ti kad ja igram kladioncu? Na'udhu billahi ta'ala, znači to su riječi kufra. Znači čovjek ne gleda se da li vjeruje svojim srcem u to. Pa može neko reći, ja sam se šalio, ja sam ovako. Nema veze, ako si ti rekao određene riječi za koje je došlo u šarijatu, da koji kažeš prestaješ biti musliman, pa makar da se šalio, ti postaješ šta? Ti postaješ nevjernik. I zato Allah dželle šanu, a to ćemo kasnije govoriti, u suri Teube spominje kako su rekli innama kunna nahudu wa nal'ab. Kaže, mi smo se samo šalili, mi smo se samo igrali. Pa Allah tebarak ve taala kaže, otišli ste u nevjerstvo nakon vašeg vjerovanja. Znači nije rekao ova ili ona, nego uzvišeni Allah tebarak ve taala kaže da su otišli u kufr nakon što su bili vjerni. Znači samo sa izgovorenim riječima. Jer druga stvar, da čovjek uradi određeno djelo. Znači, kako da čovjek uradi određeno djelo? Naprimjer, ne uzbila je ta'ala da čovjek učini seđdu nekom drugom mimo Allah, tabaraka ta'ala. Da učini seđdu kaboru. Znači, nije, znači, može reći čovjek, ja sam učinio radi ovoga, samim tim činom šta? Ti si postao nevjernik, ne uzbila je ta'ala. Ili kao što će doći da čovjek pomogne nemuslimane protiv muslimana. I ovo je jedna stvar koja je, tako da kažem, fenomen ovog vremena. Pogotovo kada je u pitanju politička scena. Znači, politička scena, čak i kada su u pitanju one vlade i one partije koje se pripisuju islamu, a to je pomaganje nemuslimana protiv muslimana. Allahovi robovi, Allah dželle šanuhu suri Rum spominje šta? Gulibati rumu fi adnal ardi, wa hum min ba'di galebihim sayaglibun. Gdje Allah dželle šanuhu spominje kako su Rimljani pobjedili koga? Pobjedili Perzijance. Rimljani pobjedili koga? Perzijance. Pa Allah dželle šanuhu kaže kako su se vjernici tada radovali. I prenosi se da Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu iz radosti zaklo ne znam koliko deva.
Jesu li Rimljani bili nevjernici? Jesu. Međutim, bili su ahlul kitab. Šta znači ahlul kitab? Sljedbenici knjige. Znači, bili su bliži islamu od koga? Od Međusija. Od Perzijanaca. Pa se vjernici radovali zato što su oni koji su bili bliži njima pobjedili mušrike. Pa kako danas ne uzubila i tala da se neko raduje zato što nevjernici, zato što Amerikanci, ovi ili oni, zato što poraze muslimane. Ili pomogne te nevjernike u borbi protiv muslimana. I zato vidjeli ste primjer danas, u ovom vremenu. Znači, ljudi došli. Znači, da su ne znamo kakvi. Znači, oni su muslimani, oni svoje braće u vjeri. Znači, islam je jedan ummet. I ne možete boliti. Znači, ne možete jedan dio boliti, a drugi dio da te ne boli. Allahovi robovi, znači, muslimani su jedan narod. Jedan ummet. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida. Ovaj vaš narod je jedan narod. Ova vaša zajednica je jedna zajednica. I zato tvoj brat u Kini ti je brat. A onaj ko ti je ovdje, ko psuje Allaha na uzbillah i ta'ala, taj ti nije niko i ništa. Onaj brat u Africi, koji je musliman, on ti je brat. A tvoj otac ili tvoja majka na uzbillah i ta'ala, koja ne vjeru u Allaha, on ti nisu ništa. Znači, ono što jedino što spaja dvoje ljudi jeste vjera u Allaha tabaraka wa ta'ala. I to je ono što nas spaja. I zato ne možemo, na primjer danas, ne želim da spominjem imena. Danas ljudi govore o islamskoj zajednici, o stvaranju islamske zajednice u Srbiji. Da isključite smo to, bogati onaj vibracu. Govore o pravljenju druge islamske zajednice u Srbiji, kako su ti ljudi licemjeri, kako su ovakvi u redu, to je tako. A znate li da su ljudi, neki ljudi iz islamske zajednice u Hrvatskoj, da su dolazili na heliodrome, muslimani ljudi, da su dolazili na heliodrom kod Ustaša, da su uz Ustaše bile i govorili našim muslimanima, jeste li to i vi ustali uz našu braću, protiv naše braće Hrvata. Znači, ko zna rahmetli Kasima Mezita, što je umro, Allah rahmetila koga su bile Ustaše na heliodromu, došao mu je jedan efendija, jedan hođa, i rekao mu, stoji ti Kasim ustao protiv naše braće Hrvata. Međutim, taj čovjek je bio uglednik. Taj munafik, taj murtad je bio uglednik kod ljudi. I niko nije smio da govori protiv njega. Zašto? Zato što je poslije rata on postao lojalan. A dolazio je tamo na onu stranu i govorio to što je govorio. Međutim, danas je kod ljudi politika prva stvar, pa tek onda vjera. Ako ću govoriti protiv oni, govorit ću onda isto protiv ovi. I bit ću ljubomora na muslimane u Hercegovini, isto ako sam ljubomora na muslimane u Sandžaku. Znači, neću praviti razliku. Politika je ta koja pravi razliku. Međutim, mene srce boli za svakog muslimana. I za muslimana u Kini, za muslimana ovdje, za muslimana ovdje. I zato šta se dešava? Znači, došli tamo negdje u nekakvom Afganistanu. Siromašnom Afganistanu. Ljudi niđe veze. Da tako kažem, s dunjaluške strane. Hoće ljudi da praktikuju šerijat. Šta su ljudi rekli? Hoćemo da klanjamo. Hoćemo da sprovodimo islamski zakon. Hoćemo kad ukradimo da jedni drugima kidamo ruke. Došli ljudi u Maliju, u pustinji. Ni u Americi, ni u Africi. Hoćemo da, ako da napravimo državu, da kidamo ruke jedni drugima. Pa se ustali i ovi i oni svi protiv njih. Ne daju muslimanima da uspostavljaju svoj zakon. Pa onda brže bolje mi, munafci iz naših redova, govorimo to su ekstremisti, to su ovaki. Nije to islam. Nego šta je islam? Da budeš prodana duša. Da radiš za četnike, da radiš za ustaše, da radiš za ovoga, da radiš za onoga. I zato Allahovi robovi, nije dozvoljeno pomaganje ni sa riječu takvih protiv muslimana. Jer tvoj brat musliman, gdje god je on. Pa makar imao grešaka kod sebe. Jer subhanallah, pogledajte, Allah dželle šanu kada govori o muđahidima, o džihadu, za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam, spominje njihove greške. Pa se spominje greška onih koji su bili na Uhudu. Da je bilo među njima oni koji su tijeli dunjaluka. Pa Allah tabaraka wa ta'ala kaže, minkum men yuridu dunja, wa minkum men yuridu l'akhire. Među vama ima oni koji hoće dunjaluk, među vama oni ima koji hoće ahiret. Pa Allah dželle šanu spominje bitku na Hunainu. Pa kaže, wa yawma Hunainin, idha ajabatkum kathratukum. I na dan Hunaina, kada vas je zadivilo vaše mnoštvo. Pa Allah Đelešanu i kritikuje. Znači li to ako neki moj brat ima kod sebe neku grešku? Ako ima grešku, na meni je da ispravim. A ne da kažem da on vaki, da onaki, da stanem na stranu nevjernika. Zašto? Zato što on ima vlast. I zato što se bojim od njega da će mene što zadesiti. Da se bojim od Amerike ako kažem da je to teroristička, ekstremistička država. Koja čita u svoju historiju gradi na terorizmu. Pogledaj šta su radili od Indijanaca pa danas do muslimana u Iraku, Afganistanu. Čitava njihova historija ispisana krvlju. A muslimani šta su radili? Kada su protjerani židovi Španije, koji je dočekao? Koji je primio? Niko drugi nego muslimani. I zato Allah i robovi. Međutim, ove stvari se ne govore zato što se ljudi boje ovoga ili onoga.
Šta je da te zadesi zatvor? 10 godina, 20 godina. Zar to nije sunnet uleme? Zar to nije sunnet ljudi koji vode ovaj umet? Umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Međutim, on kaže, znači ovo vam govorim iz jedne stvari, znači da pravimo razliku između politike i vjere. Znači danas politika se miješa i onda ljudi dođu ko ulema pa govore ono što odgovara politici, ono što odgovara vlasti. I lako je sada govoriti protiv, da kažem, islamske zajednice, ove druge islamske zajednice u Srbiji. Oni su četnici, oni su ovo, oni su ono. Haj govori protiv čovjeka koji je dolazio na heliodrom, ne smije niko da kaže. Zašto ne smije da kaže? Zato što politika ne ide u prilog tome. Zato što je taj možda pokoran SDA ili pokoran ovome ili pokoran ovome. Da Allah tabaraka ta'ala sačuva od toga je takvi munafika. Dalje, ono što je puno bitno kada govorim o ovoj temi, a to je Allahovi robovi, znači da ovu stvar, a to su stvari koje izvode iz Allahove tabaraka ta'ala vjere, mi ovo ne učimo kako bi ljude proglašavali nevjernicima. Kako bi sutra ako vidimo čovjeka da radi ovo ili ono, znači da bi došli i rekli ti si čafir, ti si ovaki ili ti si onaki. Prije svega, pogotovo ovdje skrećem pažnju, kada su pitanju naši najbliži, naša rodbina. Znači naše roditelje i tako dalje. Jer prijateljno sam rekao da većina njih da je odgojena čemu na komunizmu, na toj ideologiji. Ove stvari prije svega učimo. Učimo da znamo od vjere kako mi u to ne bi upali. Ovo je možda najbitnije u ovom predavanju što treba zapamtiti. Ove stvari koje učimo, odnosno koje ćemo učiti, učimo prije svega radi čega da mi u njih ne upadnemo. I zato kogod misli da je siguran od ovih stvari, neka zna da je ona zabludi. Čovjek koji je u vjeri, u imanu, na namazu, hafiz Kurana, hafiz Buhari, hafiz Muslima, treba da se boji na uzubillahi ta'ala da ne siđe s ovoga puta. I zato dova koju je Allah poslanik alaihi salatu wasalam najviše dovio je bila koja dova? Allahumma ya muqallib al-qulubi, thabbit qalbi ala dinik. Allahu o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na vjeri. Allahu o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na vjeri. Druga stvar, Ibrahim alaihi salam, Allah jalla šanuhu navodi njegove riječ pa kaže, Rabbi džnubni wa banija an na'bud al-asnam. Allahu sačuvaj mene i moje potomstvo od obožavanja kipova. Ovo su riječ koga? Ibrahima alaihi salam. Koga Allah jalla šanuhu u Kur'anu navodi kao primjer onoga koji se borio protiv širka. Pa ovdje vidimo iz njegove dove strah da upadne u širk. I zato se prenosi, ko se spominje Ibn Jarir al-Tabari u svom tefsiru, od Ibrahima Tejmija da je govorio فَمَنْ يَأْمَنُ هَذَا الْبَلَا بَعْدَ إِبْرَاهِيمِ. Pa ko je siguran od ovog balaja posle Ibrahima alaihi salam. Ko je siguran od ovog balaja, to jeste da upadne u širk od Ibrahima posle Ibrahima alaihi salam. I zato ove stvari čovjek uči, naudu billahi ta'ala, kako ne bi upao u nešto, znači što je ostvari ili riječi ili djela što je ostvari kufra ili ostvari širk. Druga stvar, Allahovi robovi, ovu stvar učimo kako bi ljude upozorili na ovo. I kako bi ljude podučili. Ovu stvar učimo kako bi drugi ovome naučili i podučili. I zato vjernik, pogledajte, vjernik koji zna istinu. Kod njega imaju dvije osobine. Prva je osobina da ima hrabrost kada je u pitanju istina. I da se ne boji reći riječ istine, pa makar njegov život otišao. Znači vjernici šta? Znači vjernik. Pogotovo onaj koji je učen. Ne boji se da kaže istinu pa makar život da motišu. I zato znate biografije imama Ahmeda, Aziz ibn Abdissalama, šehhu l-Islama ibn Tajmije i drugi. I primjer uleme sa naših prostora. Znači koji su šta? Znači koji se nisu bojali da reknu riječ istine. Pa makar da i to koštalo životom. Jedan je bio alim na području Sanđaka. Kojeg je zadesio dolazak komunizma. I došli su mu i rekli, sutra ćemo doći po tebe da potpišeš i da daš fetvu da žene, da muslimanke skidaju farađu. Doćemo sutra po tebe da to potpišeš. Taj čovjek je, kažu, nakon što je klanio jaciju namaz, počeo da klanja dobrovoljni namaz i da moli Allaha Đalešanu da mu uzme dušu prije nego što dođe sabah. I kažu, nije došao sabah namaz, a da ga ljudi nisu našli mejita. Da ga ljudi nisu našli da je umro. Znači dao prednost smrti, molio od Allaha Đelešanu da mu uzme dušu, kako ne bi došli i čak ga primorili. Da to jer ne ponekad, obratite pažnju, rekao sam vam da čovjek može kada je prisiljen da rekne određene riječi. Međutim, nekada ulema kaže, onaj čovjek koji je alim, za kojim se ljudi povode, njemu nije dozvoljeno ni u tom slučaju da kaže. Zašto? Zato što se ljudi povode za njim. I zato Imam Ahmed,
udarale su ga, bičovali su ga, da kaže ono što stražili od njega da kaže. Pa nije rekao. Zašto? Zato što je znao da ljudi u njega gledaju. Zato što je znao da ljudi u njega gledaju. I zato čovjek musliman ima kod sebe dvije osobine. Prvo je, znači, hrabrost. Kada je u pitanju istina. Pa makar mu otišla glava. A druga stvar je šta? Druga stvar je blagost. Spala, pogledajte kako se ove dvije osobine nađu kod mu'mina. Druga stvar je blagost. Prema kome je žestok? Žestok je kada je u pitanju riječ istine. A blag je u prenošenju te istine. I zato kada govori drugima, govori blago. I zato Ibrahim a.s. pogledajte kako se obraća svom ocu koji je bio nevjernik. Kada Allah Đelešanu kaže وَإِذْ قَالْ إِبْرَهِيمُ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ. Kada Ibrahim reče svom ocu ja ebeti. Nije mu rekao ja ebi, nego ja ebeti. Šta znači ja ebeti u arapskom jeziku? Znači to je kad dozivaš babu ono iz milosrđa prema njemu. O babuka, o i tako dalje. Znači navodi kako mu se lijep obraću. Allah Đelešanu u Kur'anu kaže da roditeljima فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍ. Nemoj im reći ni uf. Šta je uf? Uf su u arapskom jeziku riječi, najmanji oblik riječi sa kojima se izražavalo negodovanje prema nekome. I Allah Đelešanu je zabranio da se i najmanje riječi sa kojima se iskazuje negodovanje, da se kaže šta? Da se kaže roditeljima. I zato se prenosi jednog broja selefa da su govorili da je u arapskom jeziku postojala riječ koja je manji od ove riječi sa kojima se iskazuje ova negodovanje, Allah Đelešanu bi ovdje šta? Allah Đelešanu bi spomenuo. I zato je vjernik blag kada ovo govori. Zato ako imaš prijatelja koji nije na namazu, neš mu doći reći, naklanjaš ovakve isnako. Zato što smo svi mi donedavno bili takvi. Nego ćeš mu doći fino i reći, Allah dao sako dobro, pa ćeš mu početi govoriti o Allahu, govoriti o ljepoti namaza, pa ćeš mu govoriti fino, ovjeri, na blag način, ne grubo. Nego da ga osramotiš, da ga omalovažiš, da grubo budeš, nego ćeš mu blago govoriti. I isto tako ćeš mu govoriti ovo, znači čovjek je blag u tim stvarima. Znači, ne uzbila je tala ako što neki koji dolaze u džamiju, pa upoznaju vjeru, poče drugima da prenese, pa prenose na način da ljudi bježe od njega i samo tjera ljudi od sebe, nego će to blago prenijeti. I zato još jednom ponavljam i kažem Allahovi robovi da čovjek kada govori istinu, da ove stvari učimo od čega prvo, kako mi u to ne bi upali, a druga stvar kako bi ljude upozorili na tu stvar. Od sam gore samo zaboravio da kažem, kad sam spominio sa čim bivaju riječi, sa čim čovjek izlazi iz vjere, pa sam spomenuo bio riječi, pa sam spomenuo bio djela, i postoje još tu dvije stvari, a to je ubjeđenje. Naprimjer, da čovjek niti rekne, niti uradi. Međutim, ima pogrešno ubjeđenje u svom srcu. Naprimjer, čovjek ne vjeruje u sudnji dan, ili ne vjeruje u meleke, i tako dalje. Znači, nije rekao, nije uradi, međutim, to njegovo ubjeđenje ga čini šta? Čini ga nevjernikom. I četvrta stvar je sumnja, da čovjek sumnja. Znači da sumnja u nešto što je došlo u Kur'anu ili sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A sve te stvari, o njima ćemo govoriti podobnije kasnije. Pa tako ovdje, znači prva stvar o kojoj ću govoriti, odnosno prva stvar koja čovjeka izvodi iz vjere, koja ga izvodi iz Islama, jeste širk. Širk prema Allahu tebarek ve ta'ala. Znači znate šta je širk? A to je pridruživanje druga ili nekoga ili nečega uzvišenom Allahu tebarek ve ta'ala. I ova stvar je široka, tako da kažem malo šira, pa ću ostaviti da ovome govorim sljedeći put. Međutim, ovdje ću samo kratko spomenuti. Da znate da je širk, da je to nešto što je suprotno tevhidu. Znači, vjerovanju Allaha dželle šanuhu podrazumijeva da vjerujemo šta da je Allah dželle šanuhu jedan jedini. Da je Allah dželle šanuhu jedan jedini gospodar, tvorac, koji upravlja svim i svačim. I ta vrsta tevhida se zove tevhidu rububije. Druga vrsta tevhida, ili ono što podrazumijeva, što tebe traži vjerovanju Allaha Đalešanu, jeste da vjeruješ da Allah Đalešanu je jedan jedini koji zaslužuje da mu se ibadet čini. Da se jedino Allahu klanja, da se jedino Allah doziva u svojim dobama i tako dalje. I treća stvar, da vjeruješ da Allahu Đalešanu pripadaju lijepa imena i svojstva i da su njegova imena i svojstva savršena i potpuna. Da Allah dželle šanuhu znanje obuhvata sve, da Allah dželle šanuhu milostiv, da Allah dželle šanuhu samilostan, da Allah dželle šanuhu taj koji sve zna, da Allah dželle šanuhu taj koji kadar sve da učini i tako dalje. Ovo su stvari sa kojim ko čovjeka biva potpuno vjerovanju Allaha dželle šanuhu jednog jedinog. Znači da vjeruje šta? Da Allah gospodar, tvorac, koji upravlja svim i svačim. Da Allah dželle šanuhu taj koji zaslužuje da se obožava. I da se samo radi njega čine i njemu da se čine dobra djela.
I treća stvar, da Allahu Đerlešanu pripadaju lijepa imena i svojstva i da su ona savršena i da su ona potpuna. Ko ovim stvarima pripiše Allahu Đerlešanu nekoga ili nečega, on sa tim izlazi za Allahu Đerlešanu u vjeri. Pa ko, na primjer, kaže da postoje ljudi koji upravljaju svemirom, on sa tim šta izlazi iz Allahove tabarek vetala vjeri. I ovo ćete naći kod nekih koji se pripisuju islamu, kao što je kod nekih sufija, kažem neki, ili kod šija koji kažu da postoje kutbovi ili imami koji upravljaju svemirom, koji upravljaju, koji daju kišu, daju ovo, daju ono. Znači čovjek ne uzubila je tala, sad im izlazi iz Allahove djelašanog vjeri. Ili da kažem kao neki ljudi koji mole nekog drugog mimo Allaha djelašanog. Pa dođu ljudi isto tako na kabur nekoga, pa dozivaju onoga koji je u kaburu. Naprimjer, ovdje kod nas smo stari, imate šehi Uju. Znači, taj šehi Uju, ljudi, znači, pričaju samo o njemu neke, tako da kažemo, šprdanje, da ne kažem viceve i tako dalje. Znači, to je čovjek koji se zvao Mustafa Jubović. Znači, bio poznan kod ljudi ko šehi Uju. Bio alim, napisao dosta dijela na arapskom jeziku. Pisao dosta dijela, pogotovo iz nauke koja se zove Usuli i Fik. Čovjek bio alim, pobožan čovjek. Bio na sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Međutim, kad je nestalo to znanje, ljudi došli i počeli o njemu, tako da kažemo, da izmišlja neke priče. A njegov učenik, Ibrahim Opijač, je napisao njegovu biografiju na arapskom jeziku. I ne spominje ni jednu od tih budalaština koju ljudi su kasnije počeli njemu da pripisivaju. Pa tako, na primjer, ljudi dolaze i kažu, običaj je bio kod naroda, kaže, kad djeto ne ide škola, dobro, kažu, dovedu ga, kaže, 40 dana da dijete spava tamo na onome, kako se kaže, na turbetu kod šehi uji. Kod naroda će mu početi škola malo bolje da ide. Što si ti smiješ? Da će početi škola da malo bolje ide. Znači, kakve veze je to, tako vam Allah ima sa islamom. Jer kaže, na uzbillah i ta'ala, znači, ovo treba izbrisati. Ali ovo je stvarno živa istina. Kažu da su žene, govorili su ženama koje ne može da zatrudni, da izvinete, da uzme donji veš i da stavi tamo na turbe. I znači da će beričitom tog turbe. I to su stvarno ljudi radili. Znači ovo što vam sad govorim, ovo je smiješno, ovo je žalosno. Znači to su ljudi radili i pazite, nije to problem što, mislim, problem što su to ljudi radili, ljudi su to prepisivali islamu. Znači da to čuje danas neki čovjek koji nije musliman, koji ima li šta zna o islamu, reći ljudi, islam nema nikakve veze sa tim. Jer onaj koji išta o islamu zna, zna da islam monoteizam, čisti. Znači između tebe i Allaha Đelešanu nema niko. Znači nema niko između tebe i Allaha Đelešanu. I onda ko dovi ili traži od nekog drugog mimo Allaha tebarek ve ta'ala, on je počinio širk. I zato sam govorio, znači kad smo govorili ovdje o imanskim šartovima, znači kako sam našao u jednoj knjizi na našem jeziku, znači kako se zove, kako čovjek podučava ljude da dove dovom, ja riđal Allah, ja riđal Allah, a'inuna, a'inuna. O Allahovi ljudi, pomozite nam, pomozite nam. O Allahovi ljudi, pomozite nam, pomozite nam. Znači, doziva koga? Doziva nekog drugog mimo Allaha tabaraka ta'ala. Znači, to su stvari širka. Znači, pridruživanje nekoga ili nečemu Allahu tabaraka ta'ala. Znači, halo, Allah Đelešanu je taj koji se doziva. Ne dozivaš čovjeka, bol. Ni kamen, ni drvo. Allah Đelešanu dozivaš. I ove stvari ostavljaju traga kako na pojedinca, tako na zajednicu. Znači, kako će znači, muslimani, pogledajte kako su muslimani nekada bili. Mi govorimo nekada su bili neko i nešto. Pa su imali vlast. Pa su bili prvi u nauci. I u matematici, i u ovome. Držali smo predavanje jednom pozorištu do prinos muslimana nauci. Pa kako su iz botanike, iz biologije, iz ovoga. Iz ovoga. A sad smo došli da dozivamo nekog drugog mimo Allaha. Kako će Allah Đelešanuhu dati pomoć i pobjedu narodu koji doziva nekog drugog mimo njega. Koji kaže o ti, a ne doziva Allaha Đelešanuhu. I onda što je još veći musibet. Znači, skoro da nema ljudi koji na te stvari upozoravaju. I zato tevhid, vjerovanje Allaha Đerlašanu, jednog jedinog kako treba, znači ostavlja traga kako na pojedince, isto tako i na društvu. Znači, oni koji se bore na Allahom putu, koga će dozivati ako neće Allaha Đerlašanu dozivati? Ako budu dozivali nekog drugog mimo Allaha Đerlašanu, će Allaha Đerlašanu dati pomoć pobjedu? Normalno da neće. Još druge stvari o kojima ćemo govoriti. Znači, prva stvar koju lama spomenula jeste, znači šta jeste, znači širk prema Allahu tebareku ve taala. Druga stvar jeste da vjeruješ da postoji posljednik između tebe i Allaha Đerlešanu. I o tome ćemo govoriti opširnije. To su stvari sve koji su prisutne. Znači ima ljudi, o tome ja sam govorio, znači koji kada ibadet čini Allah, kada klanja, kada zikri Allaha, zamišlja nekoga. Zamišlja nekog šeha. I to ima, to se kod nekih sufija zove rabita. Znači kad ti sad klanjaš ili zikriš, znači ti zamišljaš, misliš na šeha. A šeha na poslanika, poslanik na Allaha.
pogledaj ti dređa. Znači, ne možeš odmah na Allah. Kažu, kad navode primjer toga, kaže, ne možeš ti, kaže, kod nekog direktora doći direktno, moraš preko sekretara. I kaže, tako i ovdje imaju, kaže, sekretari, ne uzbila je tala. I što su došli vamo, medresovi, ovi Turci, ovi, kako se kaže, što ovu djecu, ona uče, ustaje, bude djecu prije seba, uče im, kako se kaže, to je rabiti, uče da uče 16 puta, rabi jeser 17 puta, ovo ono, znači oni, da kažem, šire tu takozvanu tu rabitu. Znači, žutim, ko upozorava na takve stvari? Znači, moš misliti, znači, učite, kad klanjaš, kad ovo da misliš na nekog mimo Allaha Đerlešanu. Znači, ovdje bi jedan čovjek učio ženu, kad žena mu počela klanjati, rekao je, kad klanjaš, kaže, moraš misliti na seju. Onaj ko je bio sejo. Moraš misliti na seju. Ko je bio sejo, bio sejo, ovdje jedan što se ufuro da je šejih. Razumiješ, da je on šejih nakog tarikata. I taj, on je bio ko proglasio se njima tu neki, razumiješ, ne znam šta. I uglavnom taj jedan levač što je njega slijedio i učio ženu da klanje, kaže, kad klanjaš Allah, hoćpor, kaže, moraš misliti na seju. A seju misli na poslanika, poslanik na Allaha. Ne udbila je ta'ala. Znači, to Allah, ođer lošanuhu vjera. I zato opet se vraćam i završavam ovo i kažem da Allahovi robovi, znači, nema stvari koje čovjeku potrebni od toga da nauči ispravno vjerovanje. Znači, jer opet ovo završavam sa čim sam počeo i kažem, nije ovo bila, nije ovo nacija. Znači, mora čovjek biti Bošnjak, Indijanac, Amerikanac, da psuje Allaha, da radi ovo, da radi ono, pa da ostane da bude Bošnjak, da bude ovo. Ali ne moraš raditi šta hoćeš, šta ti misliš da možeš, da ostaneš da budeš musliman. Zato što ti Allah Đelešanuhu to zabranjuje. Znači, ovo je Islam koja je vjera od Allaha. I niko nema pravo da govori o ovoj vjeri bez dokaza. Nego govori onako kako je u dokazu. Znači, ne da govori nikako je shodnoj situaciji, političkoj situaciji ili ovome ili onome. Ne, nego da govoriš onako što je naš stari narod govorio, da govoriš onako ako što je u čitabu. I zato je naš običaj kod našeg naroda bilo kad neko govori dobro, kaže vid ga govori koji iz čitaba. Znači, šta je iz čitaba? Iz Kur'ana. Ili iz vjerskih knjiga. Kaže vid ga govori koji iz čitaba. Znači, govori kako, ne gleda bola šta je kod njega. Hoće li imat platu? Neće li imat platu? Govori istinu. I znači, ova vjera je Allahova vjera. Znači, nije ovo nešto, ako nešto može, ljudi uzmaju vjeru komodu. Ova vjera je Allahova vjera. Ono što je došlo u Kur'anu, što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. I nema tu više priče. To je Allahova djelašanuhu vjera. Molim Allah, tebarek wa ta'ala, da nam se smiluje. Amin. Da nam oprosti i da nas poduči propisima vjere.